prostorijama gradske kuće u Kanjiži danas su potpisani ugovori za povećanje energetske efikasnosti stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova u vrednosti od 10 miliona dinara. Prema rečima predsjednika opštine Kanjiža Roberta Fejstamera, lokalna samouprava je za ovaj konkurs izdvojila 5 miliona dinara. Na konkursu za poboljšanje energetske efikasnosti koje je raspisalo Ministarstvo rudarstva i energetike, ukupno je bilo prijavljeno 133 građanina opštine Kanjiža, dok je sa njih 69 potpisan ugovor. Jedan od onih koji je potpisao ugovor je i Branko Grgić iz Kanjiže. Ja sam prošle godine koristio isto tu povoljnost i zamenio sam prozore. Ove godine sam prošao na konkursu za gasni kazan i jako sam zadovoljan, želim da i ostali ljudi da se ova akcija nastavi, da ostali ljudi svakako konkurišu i poboljšavaju svoje životne uslove, potrošnju energije smanje i ekološki da živimo čistije. Kako je naglasio predsjednik opštine Fejstamer, za 2024. godinu u budžetu opštine Kanjiža obezbeđeno je 9 miliona dinara za projekte energetske efikasnosti. Vodosti Tisi u manjem porastu sa tendencijom manjeg opadanja naredna 4 dana. Stanje vodoste reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 531 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 4,4 stepeni Celzijusa. Delimično oblačno vreme sa kišom tokom prepodnevnih časova meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosiće 1 stepen Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 12 stepeni. Duvaće jugozapadni vetar jačine do 14 km na čas, a pritisak će biti ispod normale. Vlažnost vazduha iznosiće 84%. Kod većine hroničnih bolesnika biometeorološke prilike će izazvati običajne tegobe. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Nemiri i nesanice su mogući kao meteoropatske reakcije. Pažnje se preporučuje učesnicima u saobraćaju.